Praščić Točko. Praščić Točko zbunjen je jako. Pita se ima li točkice po sebi svatko. Izašao iz svoje kućice u potragu je, da otkrije tko točkice ima, a tko ne. Hodao je tako i tužan postao jako. Vidio je da pčela točke nema, ali da i dalje fini med sprema. Vidio je peseka, a on je smeđe boje. Na njemu nikakve točke ne postoje. Hodao je dalje i sreo macu. Ona crne boje cijela je bila, no ni jedna točka na njoj se nije krila. Nastavio je dalje i umoran je bio, kad je sreo Bubamaru i na njoj točkice izbrojio. Bubamara mu je nježno rekla: Svatko od nas je poseban na svoj način, pa tako i ti. Ne moraš se zbog točkica tužno osjećati. Voli sebe takav kakav jesi, jer baš takav predivan i jedinstven si. Praščić se veselo vratio kući. Više ga ni jedna točkica ne muči. Sada sretno uživa sa točkicama svim, jer naučio je da je lijepo sebe voljeti.